Twittera. Crna Gora je druga po nejednakosti dohotka u Evropi i to će biti ispravljeno u narednom periodu, saopštio je ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović. On se sastao sa predstavnicima privrednih udruženja sa kojima je razgovarao o daljim paketima pomoći privredi i istakao da vlada želi otvoreni dijalog sa privrednicima. Ja želim dijalog sa svima, želim da sva poslovna udruženja budu podjednako prisutna u dijalogu sa vladom.